Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović uputio je otvoreno pismo ministrima u vladi Republike Srpske u kome između ostalo kaže da je Bijeljina umjesto ulaganja sa republičkog nivoa dobila dodatno otimanje sredstava iz lokalnog budžeta. On je naveo da je još u junu predao zahtjeve na adrese 6 ministarstava ukazujući na probleme građana drugog po veličini grada u Srpskoj. Od većine ministarstava nismo dobili odgovor, a kamoli konkretnu financijsku podršku, saopštio je Petrović. U pismu Petrović je zahtjev da u nacrtu budžeta Republike Srpske budu raspoređena sredstva za finansiranje projekata u Bijeljini. Shvatite da je republički budžet narodni novac, ne novac Radovana Viškovića, ne novac nijednog ministra, ne novac Ljubiše Petrovića ili bilo kog drugog gradonačelnika i načelnika, već je to zajednički narodni novac koji se mora ravnomjerno i u skladu sa potrebama gradova i opština raspoređivati. Ja sam i gradonačelnik Bijeljine. Morate shvatiti da ste dužni da ulažete u sve gradove, opštine i sela, ma ko se nalazio na njihovom čelu, a da sa suprotne strane niko nije dužan da vam ljubi skute i da vam se klanja, jer mi samo tražimo dio kolača koji nam po svim stavkama pripada i koji smo pošteno zaradili, kategoričan je Petrović.